Golubari iz Sremske Mitrovice spadaju među najbolje u Srbiji. Godinama su zaljubljenici golubarstva iz grada na Savi odnosili brojna priznanja i nagrade na takmičenjima i izložbama u zemlji i inostranstvu na kojima su učestvovali. Danas mitrovački golubari deluju u okviru udruženja za zaštitu i odgoj sitnih životinja u Sremskoj Mitrovici, koje okuplja pored golubara i ljubitelje drugih vrsta životinja. Naše udruženje je osnovano 1971. godine, već 1971. u jesen smo održali prvu izložbu u gradu. U udruženju postoje 4 kluba, klub golubara, klub ptiča, klub živinara i klub kunićara. Svi klubovi su aktivni, učestvuju dosta na izložbama, na raznim izložbama. Svake godine održavamo izložbu, to je druga nedelja u novembru mesecu, ujedno je povodom oslobođenja grada, uvrštanje u program opštine, opštinske proslave. Kruna uspeha mitrovačkih golubara je proglašenje mitrovačkog goluba za autohtonu vrstu goluba srednjeg prevrtača na velikoj međunarodnoj izložbi koja je održana prošle godine u francuskom gradu Metzu. Od 55. godine daleke je li počeo da se uzgaja i da se radi od tri vrste golubova. Zagrebačkog, stare rase od domaćih golubova mitrovačkih koji su se gajali za vreme stare Jugoslavije mnogo zatečeni i bačkog prevrtača. Velikim zalaganjem, da ne kažem odgajivača koje sam tu spomenuo svega, 92. godine napravljen radni standard koji je išao po izložbama sa našim golubovima da bi 96. priznat bio u standardu nacionalni rasa golubova. U kratkim crtama, kada govorimo od 96. godine, tri puta je izlagan na evropskim izložbama, 2006., 2012. i 2015. kada je zvanično i prihvaćen. Ovaj golub, kada govorimo, on ima svoj standard, to je eksterijerni izložbeni golub, i kao takvog je priznat i prihvaćen u Evropi, da bude lep, kratak, zauzdan, utegnut golub sa dobrim krilima. Dužina glave i kljuna mora da bude ukomponovana jedno u drugo, da ne odskače ništa, nego fino ukomponovana, da dosta liči na grlicu našu golub, sa plemenitim vratom vrlo malo da podrhtava kada stoji u stanju mirovanja, to se može videti, i normalno zavisno od boje. Ovaj golub je priznat u standardu samo u čistim rasama i čistim bojama. Znači, beli, crni, žuti, crveni, plavi. Nakon što su dobili sertifikat o mitrovačkom golubu koji je postao prepoznatljiv na golubarskoj karti Evrope, mitrovački golubari u posljednje vrijeme imaju brojne narudžbine golubarskih udruženja iz susjednih zemalja, ali i iz drugih država Evrope, jer se mitrovački golub može koristiti i za ukrštanje, odnosno za dobijanje nove vrste golubova.